Prva poslanica Solunjanima, peta glava. Budite spremni. A u pogledu vremena i časa, braćo, nemate potrebe da vam se piše, jer sami tačno znate da će dan Gospodnji doći kao lupež u noći. Kad naime kažu mir i sigurnost, tada će iznenada naići na njih pogibao kao bol na trudnu ženu i neće uteći. A vi, braćo, niste u tami, da vas dan kao lupež zatekne, jer ste svi vi sinovi svetlosti i sinovi dana. Mi ne pripadamo noći, niti tami, ne spavajmo, dakle, kao ostali, nego bdijmo i budimo trezni. Jer koji spavaju, noću spavaju, i koji se opijaju, noću se opijaju. A mi koji pripadamo danu, budimo trezni, obučeni u oklop vere i ljubavi i s nadom na spasenje kao kacigom. Jer nas Bog nije odredio za gnev, nego da stečemo spasenje posredstvom Gospoda našega Isusa Hrista, koji je umro za nas, da s njim zajedno živimo, bilo da smo budni, bilo da spavamo. Stoga tešite jedan drugoga i izgrađujte jedan drugoga kao što to i činite. Posebne napomene. Vas pak, braćo, molim da odajete priznanje onima koji se trude među vama i svojim pretpostavljenima u Gospodu i onima koji vas podučavaju, cenite ih iznad svega u ljubavi zbog njihovog dela. Među sobom živite u miru. Molimo vas još, braćo, poučavajte neuredne, hrabrite malodušne, pomažite slabe, budite strpljivi prema svima. Gledajte da niko nikome ne uzvrati zlo za zlo, nego svagda idite za onim što je dobro, među sobom i prema svima. Radujte se svagda, molite se Bogu bez prestanka, zahvaljujte na svemu, jer je to volja Božja u Hristu Isusu za vas. Duha ne gasite, proroštva ne podcenjujte. Sve proveravajte, zadržavajte što je dobro. Klonite se svakovrsnog zla. Završni pozdrav i blagoslov. A sam Bog mira da vas posveti potpuno, te da se vaš neoštećeni duh i duša i telo besprekorno sačuvaju prilikom dolaska Gospoda našega Isusa Hrista. Veran je onaj koji vas poziva, koji će to i izvršiti. Braćo, molite se Bogu i za nas. Pozdravite svu braću celivom svetim. Zaklinje vas Gospodom da se ova poslovnica pročita svoj braći. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista sa vama.